أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سراما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا حالك يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Draga braće i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poslije zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i pošto smo doneli salavat i salam na našeg posljednjeg poslanika i Allahu miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, želim nešto reći vezano za ljudsku prirodu. Kao što vam je poznato, požurivanje je jedna od urođenih ljudskih osobina. I ona, kao i svaka ljudska osobina, nekad se manifestira kroz pozitivne stvari, nekad kroz negativne. Ali, kao što je to kod čovjeka, uvijek i kod njegovih sifata i njegovih osobina, uvijek i mora pokušavati kontrolisati. Gospodar svjetova na više mjesta u Kur'anu govori o požurivanju. Nekada u negativnom, nekada u pozitivnom svjetlu. Kada govori o negativnom požurivanju, u stvari spominje nevjernike koji svojim postupcima i svojim izazivanjima samo požuruju nastupanje kazne i sudnjeg dana. I to nalazimo na mnogim ajetima u kojim Gospodar svjetova u prijevodu značenja kaže požuruju ga oni koji u nju ne vjeruju. Znači imali su običaj nevjernici da govore poslanicima hajde daj to što obećavaš. Prijetiš sudnjim danom, prijetiš kaznama, prijetiš uništenjima, daj to što s čim prijetiš. Zato što oni u to ne vjeruju. I od toga ne strahuju. Na drugom mjestu Gospodar svjetova u prijevodu značenja kaže zašto oni kaznu našu požuruju? Zatim kaže zar oni kaznu našu požuruju? Sve aludirajući na nevjernike koji požuruju Allahovu kaznu koja im je bila prijećena. Što se tiče pozitivnog požurivanja, Gospodar svjetova u suri Al Imran u 133. ajetu kaže وَسَارِوْ إِلَى الْمَغْفِرَةِ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Kaže požurite oprostu Gospodara svoga i požurite džennetu čije je prostranstvo koliko je nebesa i zemlja, a pripremljen je za bogobojazne. Znači Gospodar svjetova kada govori o Kur'anu o požurivanju, govori da trebamo požuriti sa oprostom Gospodara svoga. Trebamo požuriti sa istikvarom, trebamo požuriti sa dobrim djelima. Međutim, nije ni svako požurivanje u dobrim djelima pozitivno. Nalazimo da Gospodar svjetova u suri Taha 114. ajet govori koreći našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa mu kaže u prijevodu značenja i ne žuri sa čitanjem Kur'ana. I ne žuri sa čitanjem Kur'ana. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u trenucima objave, kada mu je Džibril dolazio sa Kur'anom, bojeći se da neće uspjeti sve da zapamti, odmah uz slušanje ponavljao ono što je čuo. Kako bi potvrdio objavu i kako bi
zapamti što bolje objavu. Pa gospodar svjetova govori da ne radi to, da ne uči užurbano Kur'an i da se ne pribojava po pitanju pamćenja, jer na posljedku gospodar svjetova je uzeo obavezu da Kur'an sačuva. Ono što je došlo od islamskih propisa da treba požurivati jeste sa pokajanjem i sa traženjem oprosta od gospodara svjetova. Zatim trebamo požurivati sa obavljanjem namaza, moramo požurivati sa obavljanjem hadža, čim čovjek ostvari elementarne uslove, treba obaviti hadž. Zatim trebamo požurivati sa iftarom, eto Ramazan smo skoro ispratili, pa je se govorilo da je velike beričet u umetu dok god bude požurivao sa iftarom, treba požuriti sa dženazom, kada se nađe mejit u muslimanskoj porodici i muslimanskom zajednici, uvijek se požuri sa ispraćenjem tog mejita. Ukoliko je bio od dobri, na taj način će se odmoriti od dunjaluka. A ukoliko je bio od loših, na taj način će se dunjaluk odmoriti od njega. Zatim požurujemo sa vraćanjem duga. Ono što nam je šerijatom preporučeno jeste da požurimo sa vraćanjem duga. Zatim se kaže da trebamo požuriti sa brakom. Kao što je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo skupinu mladića i rekao: "Ko je od vas u mogućnosti da se oženi, neka to i uradi. Ako nije u mogućnosti, dao je neke lijekove kako se treba postupati." Znači imamo stvari i mnogobrojne su koje je u šerijatu pohvaljeno i pohvalno da se požuruje. Ali ja želim spomenuti neke detalje, neka požurivanja koje su danas prisutne u muslimanskoj zajednici, a nisu poželjne. Na prvo mjesto je požurivanje pobjede i rezultata rada. Danas muslimani požuruju pobjedu i požuruju rezultate rada. Pobjeda i rezultati nisu u našem dometu. To je nešto na što mi ne možemo uticati. Mi možemo raditi kada će se ostvariti pobjeda i kada ćemo vidjeti rezultate rada, to više nije u našoj mogućnosti. Zbog toga je pokuđeno požurivati rezultati. Rezultati su stvar koju je gospodar svjetova uzeo za sebe. I on daje rezultate kada hoće i kome on hoće. Za mnoge ostavio rezultate da budu vidljivi tek poslije njegove smrti. I to je veliki slučaj čak i kod poslanika, kod velikog broja učenjaka. U tom kontekstu i vezano za to požurivanje, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnom hadisu koji bilježi imam Buhari kaže: "Ljudima će biti prihvaćena njegova dova sve dok ne bude govorio dovio sam pa mi se ne uslišava." Sve dok ne bude požurivao. Znači, proveo se određen period tražeći nešto od gospodara svjetova, pa nisi vidio još uvijek rezultate. Kad dođeš u stadu da kažeš dovio sam, međutim gospodar svjetova mi ne uslišava, to je garancija da ti ta dova neće biti ni uslišana. Tako da su to jedna od pobuđenih stvari koja je prisutna danas u muslimanskoj zajednici, a ne bi trebalo da se nađe. Zatim, požurivanje sa zaključcima i iznošenjem mišljenja. Danas, druga stvar koja je prisutna kod požurivanja negativno, kod nas u muslimanskoj zajednici jeste požurivanje sa zaključcima i požurivanje sa iznošenjem mišljenja. Sloboda govora koja je zagarantovana demokratskom društvu nije u duhu i u skladu sa šerijatskim načelima po kojima se vlada musliman. Musliman mora voditi računa šta će pričati i kada će pričati. I nije dozvoljeno uvijek iznositi ono što ti padne na pamet. U tom kontekstu čovjek ne može pričati u namazu. U tom kontekstu čovjek ne smije se vulgarno izražavati. Naš poslanik kaže: "Nemojte sebi psovati roditelji." Pa kaže Allah poslaniče: "Zar bi imao čovjek koji bi sam sebi psovao roditelji?" Pa kaže: "Vi opsujete nekog pa vam taj vrati. Sami ste sebi izazvali psovke." Moramo voditi računa. Šerijat je došao sa određenim ograničenjima, bogobojničke izjave, uvrede bilo koje prirode. Šerijatu su strane nepoznate i sa sobom povlače sankcije. Nažalost, u demokratskom društvu u kojem mi živimo, sve ovo dozvoljeno i čovjek sve ovo može raditi bez ikakvih dunjalučkih sankcija. Halifa Omer, radijallahu ta'ala anhu, kada govorimo o toj brzini donošenja zaključaka, imao je običaj za novonastale probleme unutar njegove zajednice u periodu dok je on bio halifa, da se konsultira sa svim živim učesnicima Bedra u tim trenucima. Kao kada je pojavila se kuga u određenim pokrajinama islamskog umeta, pa je tražio da se dovedu svi živi učesnici Bedra. Računajući da su to najbolji i najtrezveniji muslimani koji se nalaze u njegovoj zajednici.
To su muslimani koji su bili toliko svjesni da odu i brane Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem prije nego što je džihad bio i naređen. Prije nego što je džihad bio i naređen. Pa je računao najpametnijim, pa bi okupio svim, konsultirao se sa njima i tek poslije konsultacije donio određeni zaključak. Zatim imam Ahmed, prenosi se jedan od četvorice imama, oko čijeg znanja su se složili svi pripadnici ummeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kaže za određena šerijatska pitanja bi istraživao i 3 godine prije nego što bi došao sa svojim mišljenjem. Sretne se sa novonastalom situacijom ili sretne se sa određenim pitanjem koje je dotad nije znao. Mi u samoj sekundi, čim se sretnemo s pitanjem, odmah imamo i odgovor. Najčešće, odmah imamo mišljenje. Kaže, 3 godine bi za određena pitanje provodio, analizirajući da stvarno uvidim šta je to što je istina. Imam Buhari. Za njega se spominje da je znao par stotina hiljada hadisa. 100.000 vjerodostojnih i 100.000 onih koji to nisu. Svoj sahih kad je pokušao da okupi samo najvrednije i najsrž hadisa koji se prenose od našeg poslanika. Hadisi koji će obuhvatiti sva islamska poglavlja i sve islamske teme, trebao je od ukupnog svog znanja da izdvoji 5% koji će uvrstiti u svoje knjizi. Naravno, nikomu to nije nametnuo, to je sam sebi on odredio određene postulate. Kaže, kada je došao na kraj sa odvajanjem koji će hadis uvrstiti i koji neće, i na kraju uvrstio 7.563 hadisa. 7.563 hadisa, što predstavlja 5% od onoga što on ukupno zna na teme. Otišao bi u Medini, bi boravio, pa bi otišao u poslanikovom mesdžidu, u Ravdi, i tu bi klanjao 2 rekata istihare, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da ga nadahne, da mu da inspiraciju, da li određeni hadis da uvrsti ili da ne uvrsti. Iz ovih primjera sa halifom Omerom, sa imamom Ahmedom i sa imamom Buharijem vidimo da je jako važno prilikom zaključaka i odluka najprije se konsultirati, zatim analizirati i na kraju tražiti nadahnuće od gospodara svjetova i pomoć od gospodara svjetova da nam ukaže šta je to što je hajr. I to je ta druga vrsta požurivanja. Požurivanje po pitanju zaključaka i iznošenje mišljenja. Treća vrsta požurivanja koja je prisutna u muslimanskoj zajednici, a jako je negativna, jeste požurivanje sa donošenjem suda o drugima. Danas muslimanska zajednica, muslimani kao pripadnici te zajednice izuzetno brzo iznose svoje mišljenje i sud o drugim muslimanima. Po pitanju ove prilike i ovo je u stvari taj dio koji je po mom mišljenju trenutno najopasniji i donosi najviše problema muslimanskom umetu i muslimanskoj zajednici, pa sam o njemu htio posebno da progovorim, ali držeći se samo jedne izjave šejhul Islama Ibn Tejmije, koji u svojoj knjizi Hameviji, koja dio te knjige, hvala Allahu, prevedeni na bosanski jezik, govori o određenim stvarima kada se javi očita greška kod muslimana. Ovdje ne govorimo možda je pogriješio, možda nije, nego znamo 100% da je musliman pogriješio. Pa tu navodi 2 mogućnosti. Kaže, jedna mogućnost je da je taj čovjek musliman bio učenjak tog stepena, da je bio mučtehid, pa je posmatrajući situaciju šerijatske dokaze došao do zaključka da je to tako i pogriješio. Takav čovjek će imati nagradu zbog greške, a imat će 2 nagrade ukoliko i pogodi. I kaže, takvog čovjeka ne dolikuje nama da analiziramo i da klasificiramo i da ga optužujemo za grešku. I o njih nećemo ni tretirati. Ali kaže, onda ima muslimani koji nemaju islamsko znanje, niti su na tom stepenu da oni mogu sami dolaziti do šerijatskih zaključaka, iznese određeno mišljenje ili uradi određeni postupak koji je 100% greška. Grijeh kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Prije nego što ga osudimo, šejhul Islam Ibn Tejmije savjetuje da uzmemo određene stvari u obzir. Kaže, ta greška mu može biti oproštena na više načina. Pa prvi način koji iznosi jeste teuba. Mi ne smijemo osuditi muslimana definitivnom osudom za grešku i grije za koji mu još uvijek ostala mogućnost teube. Jer taj čovjek se može pokajati i to je ono što nas savjetuje šejhul Islam Ibn Tejmije.
A opet je ovaj čovjek, šejhul Islam ibn Temije rahmetullah alejh, jedan od islamskih autoriteta kroz historiju islama oko koji se okuplja većina i koje prizna je većina muslimana danas kao sa imenom šejhul Islam, znači sa čovjekom koji je poznavao islam u svim njenim granama. Pa kaže, obratite pažnju, nemojte osuditi čovjeka, a da ne uzmete u obzir da se taj čovjek po tom grijehu i po tom pitanju možda pokajao. I u ovom kontekstu ima Muslim bilježi od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, kada vi ne biste griješili, Gospodar svjetova bi vas zamijenio narodom koji će griješiti i koji će od Allaha istikvar tražiti, koji će se kajati zbog tih grijeha. Uloga nas kao ljudi na dunjaluku jeste ne da namjerno griješimo, već da prilikom nenamjerne greške Allahu te učinimo. I zbog toga ne bismo smjeli da optužujemo druge muslimane prije nego što uzmemo ovu stvar u obzir. Kaže naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svaki sin Ademov griješi, a najbolji griješnici su oni koji se mnogo kaju. Da bi teoba bila ispravno, nevjerovatni ste to ranije slušali, moramo odmah prestati sa činjenjem tog lošeg djela, moramo se Allahu subhanahu wa ta'ala pokajati u smislu da ne želimo više tomu djelu da se vratimo, moramo osjetiti grižu savjesti i moramo namiriti određene možda hakove ukoliko smo uznemirili drugi muslimani ili ukoliko smo otuđili pravo drugog muslimana. Druga stvar koju šejhul Islam ibn Temije savjetuje da uzmemo u obzir prije nego što osudimo nekog muslimana zbog njegove greške, jeste da taj čovjek ima pravo na istikfar. Ovdje šejhul Islam ibn Temije pravi razliku između teobe i istikfara. Teoba je kad čovjek, pokajanje, kad čovjek konkretno za određen nedostatak koji je kod njega prisutan ili za određeno loše djelo, konkretno na njega ciljajući, od Allaha traži oprosta, da mu oprosti to djelo. A istikvar je ono što je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao da radimo i rekao je, ja oprost u toku dana zatražim nekada i do 100 puta. Da čovjek donosi istikvar tražeći oprost, estagfirullah, tražeći oprost od Gospodara svjetova. Znači tražimo oprost, da nam Gospodar svjetova oprosti i one grijehe koje nismo svjesni, koji uopšte nismo primijetili tokom dana, koje na kraju na posljedku možda i ne smatramo grijesima. Imali smo ružnu misao, imali smo možda neki pogled koji nismo oborili, imali smo ružnu riječ prema članu porodice ili prema bilo kojem članu naše zajednice u kojoj živimo. Mnoštvo je tih nekih stvari. Uzeli smo pravo puta, uzeli smo možda nekom pravo prilikom u saobraćajnim propisima, prilikom vožnje. Masa je tih nekih stvari koje mi svakodnevno možda uradimo, nismo toga ni svjesni. Greške su koje bi kod Allaha odgovarali da ne donosimo istikvar i tražimo od Gospodara svjetova da nam oprosti upravo one grijehe za koje nismo svjesni. Zatim, stvar na koju šejhul Islam ibn Temije skreće pažnju da uzmemo u obzir prije nego što osudimo muslimana zbog njegove greške, jeste da taj musliman ima i dobrih djela. Ako znamo njegovo loše djelo, nemojmo zaboraviti njegovo dobro djelo, zato što ima Ahmed i Tirmizi od Ebu Zera radijallahu ta'ala anhu bilježe da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao ovog svog prisnog prijatelja, kaže, boj se Allaha gdje god bio, nakon lošeg djela učini dobro, na taj način ćeš loše djelo izbrisati i sa ljudima lijepo postupaj. Ovdje na osnovu ovog hadisa koji prenosi Ebu Zer radijallahu ta'ala anhu, naš poslanik nas savjetuje da nakon učinjenog lošeg djela postaramo se da učinimo neko dodatno dobro djelo, pa će Gospodar svjetova tim dobrim djelom pobrisati to loše djelo. I otkud mi znamo da muslimana koji je osuđen zbog njegove greške upravo nije uradio nešto od dobrih djela, zbog čega na sudnjem danu neće odgovarati zbog te loše učinjenog djela. Četvrta stvar koju šejhul Islam ibn Temije skreće pažnju da uzmemo u obzir prije nego što osudimo muslimana zbog njegove greške jeste doba. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Džabir ibn Abdullah, a bilježe ga u Mustedreku koji je zabilježeni u nekim hadijskim zbirkama, da naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenio jednu situaciju koja će se desiti na sudnjem danu. Kada bude jedan od robova muslimana polagao račun pred Gospodarom svjetova, dotaći će se između ostalog i dove. Pa mu je Gospodar svjetova će reći, zar ti nisam rekao da dobiš, da tražiš od mene, i zar ti nisam obećao da ću tvoje potrebe i ono što tražiš udovoljiti.
Znači, gospodar svjetova nam naredio da dovimo i obećava da će na naše, ono što budemo tražili, da će nam udovoljiti. Pa će rob reći, jesi gospodar. Pa će ga onda konkretno gospodar svjetova pitati. Sjećaš li se tada da si imao taj i taj problem? Pa si tražio od mene da te uklonim, pa sam ti uklonio. Pa će reći rob, sjećam se gospodar. Pa će na posljedku gospodar svjetova reći, a sjećaš li se da si imao tu i tu situaciju? Pa si tražio od mene da ti to otklonim, pa se ništa nije promijenilo. Pa će rob reći, sjećam si toga gospodar. Pa tada naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem objašnjava da ni jedan rob musliman neće završiti obračun sa gospodarom svjetova, da se neće svaka dova pojedinačno analizirati kad smo tražili i na koji način se gospodar svjetova prema toj dovi obhodio. Pa kaže, gospodar svjetova će reći, tu dovu sam ti odgodio za danas, zato što ti tada nisam udovoljio, umjesto toga ti danas dajem to i to. Pa će rob, kad bude vidio koje su nagrade pripremljene za one kojima dova na dunjaluku nije uslišana, reći da Bog da mi gospodaru nikad nijednu dovu nisi uslišao. Da Bog da si mi sve ostavio za ovaj trenutak. I zamislite čovjeka koji je muslimana, koji je napravio grešku na dunjaluku. Dođe pred gospodarom svjetova, a proveo život tražići od gospodara svjetova mnoge stvari. A nema dana da nešto od gospodara svjetova ne tražimo. Mada nema sekunde da nismo potrebni gospodara svjetova. Ali je poenta koliko smo te potrebne svjesni. Pa kad dođe kod gospodara svjetova i zbog tih dova mu budu uprošteni oni grijesi zbog kojeg si ga ti možda iksirao na dunjaluku. Jedna od stvari na koju skreće šejh Islam Temija pažnju da uzmemo u obzir prije nego što osudimo muslimana zbog njegove greške, jeste pravo na šefaat. Jeste pravo na zagovaranje, da se neko zagovara za nas. Jeste pravo na posljedku, grubo rečeno, urgencije na sudnjem danu. Pitanje šefata je jako bitno pitanje. I ono spočitava sa svjesnom muslimanskoj omladini da negira ovu stvar, što nije tačno. Znači, pitanje šefata je stvar koju priznaju svi svjesni muslimani i svi muslimani koji su pripadnici Ehlu Sunneta vel Džemata. S tim što mi uvijek naglašavamo da je stvar šefata zagovorništva na sudnjem danu stvar koju dodjeljuje gospodar svjetova onome kome on hoće. I to je ono što nalazimo u ajetul Kursi. Kad kaže da se nikom neće dozvoliti šefat izuzev po Allahovom odobrenju. Niko nema pravo na šefat izuzev po Allahovom odobrenju. Zato mi šefat našeg poslanika tražimo od gospodara svjetova, a ne tražimo od našeg poslanika. Allahov poslanik je mrtav. Od njega trenutno ne možemo u tom kontekstu dobiti nikakav hajr. Niti on može uslišati te stvari. Od gospodara svjetova tražimo da nam podari šefat našeg poslanika. I to je ono što učimo u dovi poslije ezana. I to je jedno od koristi življenja u muslimanskoj sredini. Nekad i kad nismo mogućnosti da se odazovemo ezanu zbog vožnje, zbog određenih poslova koje obavljamo, ipak tokom ezana kojeg čujemo alhamdulillah u našim kućama i koje čujemo na našim radnim mjestima, ponavljajući i učeći dovu koja je propisana poslije tog ezana, dobijemo pravo na šefat našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer mi tražimo od gospodara svjetova, kaže, podarimo ono što si mu obećao od njegovog visokog mjesnog metu. Podarimo da nam bude šefadžija na sudnjem danu. Za razliku od življenja u nemuslimanskim sredinama, gdje se ezan ne čuje, ove stvari ljudi često budu uskraćeni. Tako da će na sudnjem danu, po odobrenju gospodara svjetova, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem imati pravo na zagovaranje za određen broj članova njegovog umeta. Pa prvi šefat mu je u stvari za početak sudnjeg dana, pa kako već to ide. Nije to jedini šefat. Šehid će imati pravo da se zagovara za članove svoje porodice. Bračni drug će imati pravo da se zagovara za svog bračnog druga, koji je na nižim ljestvicama u odnosu na njega. Tako da je ovo jako bitna stvar koja će na sudnjem danu nam puno koristiti i preko koji gospodar svjetova, zbog koje će gospodar svjetova preći preko naših određenih loših djela. Šestu stvar koju šejh Islam Temije spominje da uzmemo u obzir prije nego što osudimo muslimana, jeste da uzmemo u obzir njegova dobra djela na koje je podstakao. Vidjeli smo da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem posebno tretira i kaže da poslije lošeg djela učinimo dobro, na taj način će loše djelo biti izbrisano. To je kada uradimo dobro djelo. A s druge strane, Ebu Mes'ud el-Ansari radijallahu ta'ala anhu je objasnio da je neki čovjek došao kod našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem
I rekao Allah poslaniče, udijeli, pokloni mi devu, moja deva stradala, ostao sam bez svoje jahalice, pa mi pokloniti svoju, pa kaže Allah poslanik, ja nemam devu, ne posjedujem jahalicu. Međutim, mogu te posavjetovati da odeš kod tog i tog čovjeka i reci da sam te ja poslao i zatražio od njega. Pa je čovjek otišao i uradio tako, pa je stvarno dobio jahalicu. Pa kada se vratio kod Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, tada je rekao, onaj koji ukaže na dobro djelo, ima nagradu kao i onaj koji je to dobro djelo učinio. I ovaj hadis bilježi Imam Muslim. Na ovaj način, zato što si podstakao drugi na činjenje dobrih djela, tebi se piše dobro djelo. Sa pisanjem dobrih djela, na taj način ima šanse da ti bude izbrisano loše djelo i to je stvar na koju šejhul islam Ibn Tejmije skreće pažnju da uzmemo u obzir prije nego što optužimo nekog muslimana. Zatim, 7. stvar koju spominje jeste nedaće koja muslimana zadese na dunjaluku. I jako ohrabrujuće djelo je predaja koju bilježi Ebu Sa'id i Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhuma, u kojoj naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećava da muslimana ne pogodi nikakva nedaća ili bolest, tuga ili žalost, niti nikakva nezgoda. Znači, niti ga pogodi nedaća i žalost, niti tuga ili žalost, niti bilo kakva nezgoda, kaže čak ni ubod trna koje ga zadesi na dunjaluku, a da gospodar svjetova tek preko toga neće oprostiti neke njegove grijehe. A ima li dana da mi ne osjetimo ili nedaću, ili bolest, ili tugu, ili žalost, ili doživimo nešto od neprijatnosti iz naše okoline? Mislim da nema dana da se nešto od ovoga ne doživi, pogotovo danas musliman, svjesni musliman u našem društvu. Upravo su to stvari preko kojih naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči, preko kojih će biti oprošteni naše grijesi i upravo je to stvar koju šejhul islam Ibn Tejmije skreće pažnju nama prije nego što osudimo drugog muslimana. 8. stvar koju spominje šejhul islam Ibn Tejmije jeste stanje berzaha, stanje kaburskog iskušenja. Što se tiče kaburskog iskušenja i što se tiče kaburskog azaba, najvjerojatnije ste slušali da će čovjek imati razne situacije u kaburu. Između ostalog spominje se da će dvojica meleka doći, ispitivat će, pa će zatim doći na osnovu njegovih loših djela, bit će udaran maljevima, pa će zatim doći do stiska kaburskog. Šta to sve znači? Te sve neprijatnosti, šta one znače muslimanu u kaburu? A doživjet će ih. Znači, bit će muslimana i većina muslimana će ih doživjeti. Čak do te mjere da je Abdullah ibn Omer prenio da je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao za Sa'da ibn Mu'ada. Kaže, ovaj čovjek je onaj povodom čije smrti se zatresao arš prijesto gospodara svjetova. Znači, toliko je krupan događaj bio njegova smrt da se je potresao arš gospodara svjetova. Zbog njegove duše su se otvorile sve kapije nebeske. Jer vam je poznato, svaki čovjek koji umre, njegova duša se najprije nosi do nebesa, pa stanovnici nebesa komentarišu koja je ova smrdljiva duša, ukoliko je od negativni, ili kažu koja je ova miričava duša, ukoliko je od mu'mina, pa se opet vraća u kabur pa doživljava ono što doživljava. Zbog njegove smrti, pored toga što se je zatresao arš gospodara svjetova, sve nebeska vrata su bila otvorena, a na dženazi je prisustvovalo 70.000 meleka. 70.000 meleka, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da je prisustvovalo na dženazi ovog čovjeka. Pa kaže, ipak je doživio stisak u kaburu, pa mu je nakon toga olakšano. Tek poslije tog stiska kaburskog mu je olakšano. U drugom hadisu se kaže da je iko se spasio stiska u kaburu, spasio bi se Sa'd ibn Mu'ad, on je osjetio kaburski stisak, nakon čega mu je olakšano. Svim ovim neprijatnostima u kaburu, muslimanu poslije toga biva olakšano. I na taj način mu biva izbrisane neke od ružnih djela koje mu nisu bili oprošteni na dunjalu. 9. stvar koju šejhul islam Ibn Tejmije spominje jesu nedaće sudnjega dana. I sve ove patnje, vidjeli smo, tuga, žalost, bolest, ubod trna, sve neprijatnosti koje doživimo na dunjalu. Zatim, sve neprijatnosti koje musliman doživi u kaburu. Zatim, sve neprijatnosti koje musliman doživi na sudnjem danu. Razlogom je da od mu'mina, od muslimana budu otklonjena neka od njegovih loših djela. Da mu bude oprošteno nešto od njegovih grijeha. Na taj način se mu'min, na taj način se dženetlija prije nego što uđe u dženet kali.
U svim od ovih etapa gospodar svjetova čisti našu dušu, čisti naše biće, jer u džennet ne može ući čovjek s grijesima. U džennet ne može ući čovjek s grijesima, već gospodar svjetova preko ovih etapa briše te grijehe i čisti nas i naše duše od tih nedostataka i od tih prljavština, isto kao što vatra čisti čelik i vatra čisti određene materijale. Zbog toga smo ovaj ders danas i nazvali tako se kalio dženetlija. 10. stvar koju šejh Islam Ibn Temije skreće pažnju da uzmemo u obzir prije nego što osudimo nekog muslimana zbog njegove greške jeste ajet kojem gospodar svjetova kaže: "Kul ja ibadi alladine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a." Kaže: "O vjernici moji koji ste se prema sebe ugriješili, ne gubite nadu u Allahovu milost. Ne gubite nadu u Allahovu milost. Allah će zaista sve grijehe oprostiti." Gospodar svjetova u ovom kuranskom ajetu garantuje da će sve grijehe oprostiti innehu huvel gafurur rahim. Jer on je doista onaj koji mnogo prašta i on je doista onaj koji je za mu'mine posebno milostiv. Ovaj ajet je konstantan poziv za sve griješnike i ovaj ajet je konstantan poziv čak i za sve nevjernike da uvijek imaju šanse da se vrate gospodaru svjetova i da uvijek imamo šanse da se pokajemo i zatražimo oprost od našeg gospodara. Imam Ahmed u tom kontekstu bilježi hadis od Amra ibn Andesa radijallahu ta'ala anhu da je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem došao jedan starac oslanjajući se na svoj štap. Pa kaže: "O Allahov poslaniče, ja sam čovjek koji ima puno grijeha i ja sam čovjek koji ima puno prevara. Pa da li će mi gospodar svjetova oprostiti?" Pa ga naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita: "Pa zar ti nisi čovjek koji svjedoči da je samo jedan Bog? Zar ti ne svjedočiš da je Allah Bog?" Pa je rekao: "Da, i svjedočim da si ti Allahov poslanik." Pa kaže Allahov poslanik: "Tebi je već oprošteno. Tebi je već oprošteno." Na ovaj način Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva nas i skreće nam pažnju da nema grijeha i veličine grijeha koju ukoliko ne budemo zatražili iskren teobu, iskren oprost od gospodara svjetova, da neće biti oproštena. Na kraju u ovih 10 tačaka, u ovih 10 detalja na koje poziva šejh Islam Ibn Temije da uzmemo u obzir prije nego što osudimo jedan drugog, kaže da smo svega navedeno mu'min se mora ustručavati od klasifikacije ljudi, moramo se ustručavati od klasifikacije muslimana i od komentara, ružnih komentara prema vjernicima i moramo obaviti svoju obavezu prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Pogledajte ova 3 požurivanja o kojima smo mi danas spomenuli. Prvo požurivanje rezultata. Ukoliko kod čovjeka ima požurivanje rezultata, nema sumnje da će to kod njega izazvati klonulost. Svaki čovjek koji požuruje rezultate gubi tu žar i gubi želju da radi za tu stvar za koju radi. Zatim, drugu stvar koju smo rekli vezano za požurivanje jeste stvar požurivanje u donošenju zaključaka i stvar požurivanja u iznošenju mišljenja. Ovo je najveći problem i najveća osobina sektaških učenja. Čim dobije neku informaciju, na osnovu polovičnih informacija, na osnovu polovičnog znanja, kaže taj propis je takav i takav. A suština je sasvim nešto drugo. Požurio sa donošenjem zaključka, požurio sa iznošenjem mišljenja. Na taj način se javljaju sektaška mišljenja. Ovo je treća stvar, a to je klasifikacija ljudi i donošenje brzog suda i osude prema muslimanima. Ona sa sobom šta donosi svađe i razilaženja. A to je samo po sebi zlo, a nije jedino. Ono što sa sobom to još donosi jeste kvarenje i rušenje imidža islama. Pogledajte problemi koji se dešavaju u muslimanskim zajednicama, u džematima, svugdje u svijetu. Kako je narušilo imidž muslimana? Kako je narušilo imidž islamskih vrijednosti? Degradiralo se pitanje Kur'ana i sunneta. Degradiralo se pitanje šerijata.
degradiralo se pitanje džihada, degradiralo se pitanje hidžaba, degradiralo se mnoga islamska pitanja upravo zbog toga što oni koji zagovaraju ova pitanja ubiše se od međusobnih svađa i ubiše se od međusobnih klasifikacija i osuda, a vidjeli smo 10 razloga zbog čega bismo trebali izbjegavati osude drugim muslimanima. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu kaže: ja ejuhun nas inne fikum munefirin. Kaže: o ljudi, doista među vama ima onih koji rastjeruju. Doista među vama ima oni koji rastjeruju. Ovo pitanje je pitanje koje naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem jako ozbiljno uzima u obzir u svojoj davi, u svojoj pozivu. Vodio je računa o imidžu muslimana. Kako ljudi ne bi došli do zaključka, kako nemuslimani ne bi došli do zaključka da je muslimanska zajednica nestabilna. Kada je došlo do formiranja Medinske zajednice, prve muslimanske države, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tolerisao munafike kako mušrici ne bi rekli da se Muhammed obračunava sa svojim sljedbenicima. Jer munafici su učestvovali u javnim ibadetima sa muslimanima. Prisustvovali su namazima i deklarisali su se muslimanima. I iz tog razloga Allahov poslanik i nije uznemiravao. Mada je ostavio njihov spisak ljudi koji su munafici, buduće generacije, kako ne bi neko od njih preuzeo neka od odgovornih mjesta u državi. Zatim, radi tog javnog imidža, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije srušio Kaabu da bi je napravio na potpunim temeljima. Jer je Kaaba danas, na temeljima na kojima se danas nalazi, nije potpuna, kao što je bila za vrijeme Ibrahima alejhisselam. Mušnici kada su je renovirali nisu imali dovoljno halal imetka da je izgrade na starim temeljima, pa su je malo skratili. Mada su obilježene stare temelji i oni su vam poznati Ismailovi ti temelji. Rušenjem Kaabe i novom izgradnjom, on bi upotpunio Kaabu. Ostavio je djelo koje je vodilo upotpunjavanju Kaabe radi imidža Islama. Pa kaže, Kaaba je bila poštovana i veličana od Ibrahima alejhisselam. Mušrici su imali poštovanje prema Kaabi i nisu je dirali. Kako bi doživjeli kada bi ja danas rušio? Pa je ostavio na temeljima, ostavio je na nepotpunim temeljima kako bi održao imidž Islama. Zatim nalazimo s druge strane mnoge primjere u kojima Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži da se vodi računa o imidžu Islama. Kada je bila prva posjeta Mekke, dok su Meku još uvijek držali nevjernici, mušrici, naredio je ashabima da otkriju desno rame prilikom tavafa, jer su oko Kaabe bile sjela mušrička podijeljena po porodicama, gledali su muslimane i komentarisali ih. Pa se bila već pročula vijest, kažem, muslimani su sve starci i jadovi, bez ikakve snage. Pa Allahov poslanik, kako bi odbranio imidž Islama i muslimana, naredio da se otkrije desna miška, kako bi vidjeli da je u njima još uvijek snaga, da je još uvijek u njima snaga. Imidž Islama koliko je bio važan za našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Farbanje brade, sjede koji je preporučio odraslim muslimanima. Kako bi se, pogotovo u borbi, stekao utisak da su u borbenim redovima muslimana mladići koji imaju više snage nego da su to starci. To je uradio kako bi popravio imidž Islama. Zatim se prenosi između ostalo da jedne prilike Omer radijallahu ta'ala anhu vidio mladića kako hoda zgureno i mlitavo, pa ga je udario svojim štapom i rekao da se ispravi i da hoda dostojanstveno. Da muslimanu ne priliči da hoda lijenjo i da hoda sa nekim imidžom mlite i sa nekim zgorenim izgledom. Sve je to vezano za imidž Islama. Svi ti detalji koje je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem vodio računa i o kojima je govorio, način odjevanja, čistoća, kupanje, znači svi ti detalji bili su radi imidža Islama. Nažalost, mi svojim postupcima i nepromišljenim određenim djelovanjima u velikoj mjeri smo ugrozili danas ovaj imidž i zbog sveobuhvatne situacije u umetu globalno i u našoj državi. Svakako posebno je nas najviše interesira mjesto u kojem mi živimo.
trebali bi da preispitamo svoje javne postupke i trebali bi da preispitamo svoja međusobna nerazumijevanja i svoje međusobne svađe i koliko su one osnovane i koliko one ugrožavaju imidž Islama u našim krajevima. Moramo preispitati u kojoj mjeri se vladamo po sunnetu našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i koliko poznajemo siru našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam, jer svi problemi koji nastaju ne nastaju iz razloga što se pridržavamo šerijata i što se pridržavamo sunneta našeg poslanika sallallahu alaihi wasallam, već nastaju iz razloga što to ne radimo. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nagradi sve vas koji ste se odazvali, molim ga subhanahu wa ta'ala da nagradi naše organizatore koji su nam omogućili ovo fino mjesto i ovaj fin skup gdje možemo u rahatluku i ugodnoj temperaturi provesti ovaj dio vikenda. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas okupi ovako u dženetu Ferdeusu kao što nas je okupio na Dunjaluku, jer Allahu je to lako i to je ono što Allah u stvari i voli. Subhanika Allahumma wa bihamdik, ešhedu an la ilaha illa anta, estagfiruke wa etubu ilejke.